Dobrodošli. Često slušam razne hvalospeve i kudnje raznih sistema grejanja, što od korisnika, što od majstora. Te sam odlučio da napravim ovaj video u kome ću pokušati da odgovorim na neka često postavljena pitanja o grejanju na struju. Idemo kar malo razjasni mitove koji kruže po internetu. Ali da se ne razočarate, u ovom videu neću dati konkretan savjet šta odabrati i šta se najviše isplati jer ne postoji jedno univerzalno dobro rješenje za svaku situaciju. Te ćete za vaš dom morati dobro da proučite svoju situaciju i da proučite cene pri odabiru uređaja. Uzmimo prost primjer da radi razjašnjenja zašto je to bitno. Ako vaš dom, recimo kancelarija, dnevno troši samo 2 kW za zagrevanje, odnosno oko 3500 BTU, onda se definitivno isplati kupiti neki mali kalorifer ili sličnu grejalicu od 2000 dinara. Mada sam ja uvijek za nešto kvalitetniju varijantu koja košta malo više. Zašto? Sam uređaj je jako jeftin. Te za razliku u cijeni u odnosu na TA5 ili klima uređaje, nećete moći godinama da potrošite toliko struje koliko biste uštedili u kupovini samog uređaja. Čak i ako ste u crvenoj zoni, gdje bi recimo takva grejalica trošila oko 7000 dinara godišnje, a u zelenoj zoni samo 2400 dinara. Ali ukoliko vašem domu u prosjeku treba 30 kW dnevno, onda se računica daleko više menja u pravcu skuplje opreme koja košta u prosjeku od 4 do 10.000 evra, odnosno toplotnu pumpu koja toplotu crpi iz zemlje ili bunarske vode. Odnos cene za 6 mjeseci u potrošnji između takva dva sistema grejanja onda može biti čak 105.000 za grejanje na otporne sisteme grejanja iz prve grupe o kojoj ću kasnije pričati prema 22.000. Na računajući činjenicu da toplotna pumpa daleko duže ostaje u zelenoj zoni i verovatno nikad neće preći u crvenu zonu. Te onda taj račun može biti i bliže ceni od 10.000 dinara za celu godinu. Ušteda do 90.000 na godišnjem nivou uopšte nije mala, dakle u jednom velikom sistemu, i takva ista oprema može služiti i za hlađenje objekta tokom leta, što grejalica svakako ne može. Imajući u vidu navedeno, neophodno utvrditi koliko vaš dom troši u proseku, kao i to koliko je neophodno energije uložiti kada su napolju najhladniji dani. Prosek vam treba da biste izračunali isplativost, a maksimum da biste znali koliki vam uređaj treba, jer ne želite da imate uređaj koji ne može da parira najhladnijim danima. S tim da je uvek moguće imati i neki jeftiniji uređaj za dogrevanje, poput navedene grejalice, koji bi radio samo kad je napolju baš hladno. Ukoliko već imate neku peć, ova računica nije teška. Složeni kubni metar bukovog drveta sa 20% vlage u sebi ima oko 1800 kW. Efikasnost vaše kotle ili peći može se naći na internetu, ali ona može biti i samo 30%. Zato je potrebno da dobro obratite pažnju koji sistem grejanja imate, koliko je efikasan i koliko tog ogreva troši. U slučaju gdje peć ima 30% efikasnosti, 10 kubnih metara znači da vašem domu godišnje treba oko 4500 kW. Za ostale metode ćete se morati da se raspitate po internetu. Grejanje se vrši kroz 3 procesa, i to kroz prenos toplote direktnim dodirom, konvekcijom, odnosno zagrevanjem vazduha i radijacija. Radijacija, iako često zanemaren faktor, može da se osjeti i kod neizolovanih domova. Kada je u kući, na primjer, 25 stepenije, vam i dalje neudobno kada se približite zidu koji je hladan. Ili ako je domu negde prijatno, a kada se približite radijatoru, počnete da se preznojavate. Konvekcija se ogleda u težnji tečnosti gasova da se podižu na gore kada se zagreje, odnosno da padaju na dole kada se ohlade. Otuda je često neprijatno osjećaj na stopalima u domovima koji se ne greju dovoljno. Također se zbog ovog efekta u loše izolovanim domovima javlja velika razlika između temperature vazduha pri podu i plafonu, što također ima negativan uticaj na udobnost. U pogledu same uštede, prema jednom tekstu iz lista politike, u grubej proceni, u neizolovanoj kući 35% toplote gubi se kroz spoljašnje zidove, 25% kroz prozore i vrata, 25% kroz krov i konačno 15% kroz pod. Zanimljivo je to da recimo u inostranstvu ima kuća koja izoluju donju ploču pre nego što se izradi kuća na njoj. A sad konačno da pređemo i na samu temu. Trudeći se da sortiram opcije grejanja na struju, odlučio sam se da formiram 3 grupe. Ono gdje se toplota dobija nekakvim otporom, kao što se dobija u kaloriferima, uljnim radijatorima, konvertorskim grejalicama, štapnim grejalicama, takozvanim švedskim radijatorima, kotlovima na struju i slično, zatim grupu gdje se toplota dobija otpornim grejanjem, ali postoji spremnik toplote, ili čuvena TA5, ali i električni kotao sa spremnikom toplote. I za kraj treća grupa, kraljica ekonomičnosti, toplotna pumpa i toplotna pumpa sa spremnikom toplote.
Postoji dosta mitova oko toga šta kako greje, koliko dugo kuća ostane zagrejena posle koje vrste grejalice, ali ima u tim mitovima i neke istine. Ukoliko je kuća dobro izolovana, svaka grejalica će se slično ponašati. Međutim, koliko nije, postoje neke razlike. Naprimjer, kalorifer najbrže podigne temperaturu vazduha, jer njen propeler vrti vazduh kroz grejač. Ali kada se ugreje vazduh, bit će potrebno još dosta vremena da se ugreju i stvari u domu, kao i zidovi vašeg doma. Dok ostale grejalice sporije greju, ali ravnomerno podižu temperaturu i stvari vazduha. Imajte na umu i da kaloriferi podižu prašinu, te da samim tim određene mere predstavljaju rizik po zdravlje. Također na tržištu ima jako puno loših grejalica koje imaju da se istope ili zapale paljivu podlogu, pa je neophodno da se kalorifer ne koristi kada niste prisutni. A moja preporuka je da se i kad ste prisutni koristite ispod grejalice nekakvu podlogu koja nije zapaljiva, poput alufolije, keramičke pločice, parčeta lima, pa makar i parčeta drveta koja će sigurno teže i sporije da se zapali od tepiha. Ovaj savjet bih također dao i za sve ostale vidove grejanja. Ovakav vid grejanja iz prve grupe ima odnos 1:1 utrošene energije za dobijenu jedinicu toplote energije i najmanje je efikasan. Također zbog ovog načina delovanja i često povišenih temperatura često i lepi i podiže prašinu u domu. Vidjet će čak iznad konvektorskih i norveških radijatora prljav zid. Po pogledu efikasnosti jedini mogući izuzetak u prvoj grupi bi bio uljani radijator koji ima sistem sličan inverter klimi, pa može umereno da dogreva umjesto agresivnog isključivanja i uključivanja grejača. Etažno grejanje na struju, odnosno grejanje putem zagrevanja vode koja dalje cirkuliše kroz radijatore, na električni kotao, također pripada ovoj grupi i prvenstveno će pomoći u ravnomjernoj distribuciji toplote kroz ceo dom. Prednost je svakako u komforu, a mana u ceni instalacije samog sistema. Ja lično, za one ljude koji nemaju već ugrađene radijatore, ne bih preporučivao prelazak na ovaj sistem, budući da zahteva novu strujnu instalaciju za kotao koji troši jako puno struje, zahteva bušenje zidova, postavljanje radijatora, postavljanje cevi. Ja bih radije išao na električne radijatore za koje je potrebno dovući daleko tanje kablove tamo gdje su oni potrebni, a uglavnom svaki dom ima neku utičnicu relativno blizu prozoru gdje se kače radijatori. Po pogledu cene održavanja ovakvih sistema često se dešava da grejalice ne mogu da se poprave ili da ih potrebno zameniti. Dok od onih uređaja gdje je moguće zameniti grejač, cena servisa uglavnom ne prelazi 3000 dinara za ruke i zamjenski deo. U drugoj grupi imamo TA5, čija je jedina prednost mogućnost da iskorištenu jeftinu struju noću troši tokom dana. Ovakav vid trošenja struje ima plemenit učinak na proizvođače električne energije, budući da onda noću elektrana ne mora da se gasi ili bitno sputava u proizvodnji, što bi smanjilo i efikasnost same elektrane. Ugrubo gledano, spram trenutnog odnosa cena na tržištu, TA5 će trošiti oko 4 puta manje para nego grejalice iz prve grupe, ukoliko se dopunjava samo noću. Ali ukoliko TA5 morate dopuniti u toku dana, to znači da vaša TA5 nema dovoljno kapacitet spram vašeg doma. Kapacitet TA5 računate ugrubo tako što broj TA5 pomnožite sa osmicom. Tako jedna šestica TA5 ima kapacitet od 48 kWh na 24 sata rada. Ali isto tako imajte na umu i da TA5 greje manje kako se bliži svom pražnjenju, odnosno kako je praznija. Te će predveče u vašem domu sigurno biti hladnije nego ujutru. Mane TA5 je bila njena kabastost i to što ona podiže prašinu, posebno kada je radi ventilator. Također za TA5 veće kapacitete morate obezbediti ili trofaznu struju ili jako debele kablove. TA5 bi bilo pametno redovno servisirati i čistiti kako bi vazduh iz nje bio čistiji. Zamjena grijača i ventilatora često ne prelazi 3000 dinara. Posebno osvrt bih napravio s etažnim grejanjem sa spremnikom toplote. U ovom slučaju pored kotla za grejanje stoji i veliki spremnik vode kao što je bojler, koji može imati zapreminu i do 2000 litara. Na 2000 litara za svaki stepen temperature ovakav spremnik čuva oko 2,4 kW. Odnosno, razlici od 40 stepeni do 95 stepeni, ovakav spremnik može sačuvati 132 kW. Dok ukoliko vam je dovoljno 30 stepeni u vodi da bi vam se zagreo objekat, ovakav spremnik može uskladištiti i 156 kW. Ušteda kod ovakvog sistema u odnosu na sistem bez skladištenja je također 1:4 kao i kod TA5. Treću grupu bi činile toplotne pumpe. Toplotne pumpe su prostim jezikom klima uređaji. Ali toplotne pumpe mogu biti daleko složeniji sistemi grejanja
gdje spoljašnja jedinica ne nalazi na zidu, već ima cevi koje idu u zemlju ili da kroz spoljnu jedinicu prolazi bunarska voda. Prednost klima uređaja je u tome što ona za jedan utrošen kilovat električne energije daje 3 do čak 6 kilovata toplotne energije. Ona to radi tako što uzme deo toplote iz spoljašnje sredine i unese u kuću. Tačno kako ovo funkcioniše kroz cikluse sabijanja i širenja gasa ja vam ne mogu objasniti. Ono što je bitno jeste da se dobija mnogo više toplote po jedinici utrošene električne energije. Toplotne pumpe će biti efikasnije ukoliko je temperatura spoljašnje jedinice približna onoj temperaturi koju želite unutra da postignete. Zato one klime čija spoljna jedinica dobija toplotu iz zemlje ili bunarske vode imaju bolju efikasnost jer ako je napolje na primjer minus 10 stepeni, a temperatura podzemne vode iznosi oko 10 stepeni, takav uređaj greje skoro isto kao da je napolju 10 stepeni. Mana toplotnih pumpi je što je voda koju ona greje uglavnom ne prelazi 60 stepeni i što je potrebno za instalaciju izdvojiti pozamašnu sumu novca. Na tržištu ima jako puno modela koje se razlikuju po performansama pa i po kvalitetu, pa je potrebno obratiti dodatnu pažnju prilikom izbora klima uređaja. Po pitanju toga da li odabrati inverter ili obično, uglavnom je preporuka ići na inverter, ali ukoliko prostoriju ne grejete tokom celog dana, često benefit inverter klime nećete osjetiti, izuzet toga da uglavnom mogu da grejati i kada je napolje niža temperatura. Mada imajući u vidu blagodeti te tehnologije, jednog dana će sve klime biti inverter klime. Kao posljednju podgrupu, nove bih i mogućnost da se netežno grejanje sa toplotnom pumpom doda i spremnik toplote, koji iako je manje efikasan jer temperatura njemu ne može da dostigne 95 stepeni, može dovesti do toga da račun bude 4 puta manji. Sami tim sistem koji koristi toplotnu pumpu može teoretski biti i 24 puta jeftiniji po kilovatu toplotne energije u odnosu na neku vrstu grejanja iz prve grupe. Ovakva ušteda kod velikih potrošača može da nadmaši cijenu investicije. Naprimjer, ukoliko je prosječna dnevna potrošnja 100 kW, u crvenoj zoni ušteda može biti spram 350.000 godišnje za grejanje, čak samo 14.500. Međutim, za male korisnike ovo definitivno za sada nije isplativo, što ne znači da se toplotne pumpe ne isplate. Cijena inverter klima kod nas na tržištu kreće se od 50.000, instalacije se kreće od nekih 12.000 pa na gore, dok je ušteda energije uglavnom 1:3 u odnosu na grejanje iz prve grupe. Nadam se da sam ovim videom makar malo pomogao razumevanju potrošnje cene grejanja na struju. Ukoliko planirate da pređete novo energent za grejanje svog doma, dobro razmislite šta vam se isplati. A do tada lajkujte ovaj video, recite mi u komentarima na šta se vi grejete i šta biste volili da vidite u sljedećem videu. Pozdrav i srećan rad!